Dijalog vlasti i opozicije o poboljšanju izbornih uslova je neminovan i od njega zavisi da li će u Srbiji doći do relaksacije odnosa u društvu. Ovakve poruke sve češće stižu i sa međunarodnih adresa, a predstavnici Evropske unije spremni su da posreduju u pregovorima između vlasti i opozicije koja je bojkotovala poslednje parlamentarne izbore. Kakav će biti stav Skupštine Slobodne Srbije po pitanju dijaloga o izbornim uslovima, upitali smo profesorku Biljanu Stojković. Dakle, Skupština Slobodne Srbije jeste jedna grupacija ljudi koji nisu političari, koji su prosto intelektualci, ali i ne samo ljudi koji jesu na univerzitetu. Mi imamo puno pravnika, imamo poljoprivrednike, imamo zanatlije, umetnike. Mnogi među ljudima koji sede u Skupštini Slobodne Srbije jesu poznati našoj javnosti. To su ljudi koji će učiniti sve da do smene ove vlasti, za koju svi listom mislimo da je strašno opasna za našu budućnost, učinit ćemo sve da ove izbore učinimo maksimalno korektnim i da se ova vlast smeni na izborima. Dakle, naše trenutne radnje, ono što trenutno radimo jeste pravljenje platforme i sakupljanje opozicije na jednom mestu koji će da stane iza jedne platforme. Dakle, mi nudimo ozbiljno napravljenu platformu sa idejom da će i drugi, da će opozicione stranke naravno to dopunjavati, menjati, da se postigne jedan konsenzus oko toga. To je važno. Članica Skupštine Slobodne Srbije, Biljana Stojković, izjavila je da Skupština priprema kompletnu platformu za fer i slobodne izbore, koja će biti završena u najskorije vreme. Ona je za Istinomer dodala i da se platforma za dijalog o fer izbornim uslovima razvija u saradnji sa Strankom Slobode i Pravde, Demokratskom strankom, Narodnom strankom i Dverima i da predstavlja skup zahteva iza kojih će navedene organizacije stati kao opozicioni front u borbi za poštene i slobodne izbore. Prema njenim rečima, stranke će se povezati na vrednosnom, a ne na ideološkom nivou, pa nije reč o formiranju predizbornih koalicija, već o borbi za izborne uslove. Profesorka Biljana Stojković je pozdravila i inicijativu vladike Grigorija i rekla da takav korak predstavlja početak formiranja opozicionog fronta. Ona je podsjetila i da je Skupština Slobodne Srbije u komunikaciji s Evropskom unijom, Evropskim parlamentom i Evropskom komisijom, a plan je da se ta komunikacija intenzivira.